Bog je zemlju istvorio da bi bila podnožje neba. I kako je on sišao na zemlju i postao čovek ostajući Bog, on je zemlju onebesio. Zato što je pre toga nebo ozemljio. Naša vera je bogočovečanska vera, krsna, a to znači krsno-vaskrsna. Ovaj narod ovoj sredini znao je vekovima da nosi taj krst i da ide krsno-vaskrsnom slavom. Zato i u nevoljama nećemo pokleknuti. U nevolji se ne pokudi, ali si ju dobro ne ponesi. Nego budi uvek čovek široki grudi, bori se u dobroj borbi vere, u dobrom podvigu vere. Ne da druge zapostaviš, nego da priđeš bliže Bogu, pa ako možeš i druge privedeš. Ljubav je žrtva. Ljubav je prostor za drugoga, kao što je Bog napravio prostor za svet, za nas i u carstvu nebeskome. Sećate se Dostojevskoga, velikog proroka Božijega. Kako je Aljoša, kad mu je umro starac Zosima, od tuge zaspo, dok se čitalo evanđelje nad Kovčegom, pa se kao našao u raju. I vidi tamo starca u raju, ali vidi i Hrista među onima u raju, kao da je i on jedan od njih. E to je smirenje Boga našega. Bog se smirio da bi mi dobili mesta i prostora. To je slika i stvarnost hrišćana.